Zašto gimnazija Pula? Pa zato što uz klasično učenje imate priliku razvijati svoje talente kroz brojne aktivnosti i projekte koje škola omogućuje. Također potiče vas na izražavanje vlastitog mišljenja i poštivanje različitosti. Ja sam studentica socijalnog rada i svoju bih školu preporučila svakome tko želi obogatiti svoje srednjoškolske dane na jedan poseban način.